Uništena baza stranih plaćenika u Harkovskoj oblasti. Iz Kijeva poručuju, činimo sve da spasemo trojicu stranih boraca. U Marijupolju izbila epidemija kolere i dizenterije. 108. dan rata u Ukrajini. Centar sukoba je Severodonjeck. Rusija i Ukrajina nastavile su razmenu vojnika. U poseti Kijevu je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim razgovarala je o obnovi te zemlje i njenom napretku ka članstvu u Evropskoj uniji. Obećala je da će mišljenje izvršne vlasti Unije o zahtevu Ukrajine za pridruživanje biti spremno do kraja naredne nedelje. U Donbasu se nastavljaju žestoke borbe. Predsjednik Ukrajine, Volodimir Zelenski, rekao je da Rusija želi da uništi svaki grad, ali je i ubeđen da će njegova zemlja pobediti u ovom ratu. Oružane snage Rusije saopštile su da su visokopreciznim raketama uništile bazu stranih plaćenika u Harkovskoj oblasti. Pored toga, tokom proteklog dana pogođeno je 9 područja sa ljudstvom i vojnom tehnikom oružanih snaga Ukrajine i 5 položaja višecevnih raketnih sistema. Proteklog dana ruski PVO sistemi oborili su 2 aviona MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva u blizini sela Snjegirevka u Nikolajevskoj oblasti i jedan Su-25 u blizini Aleksandrovke u oblasti Harkova. Moskva je najavila i da će odgovoriti na povećanje snaga NATO-a u Poljskoj, te da će odgovor biti proporcionalan i odgovarajući sa ciljem da se neutrališu potencijalne pretnje po bezbednost Ruske federacije. Kancelarija državnog tužioca Ukrajine saopštila je da ima saznanje da je još 24 dece poginulo u luci Marijupolj na jugoistoku zemlje koja je bila pod višenedeljnom opsadom pre nego što su je ruske snage zauzele sredinom maja. Navodi se da je najmanje 287 dece izgubilo život od početka sukoba, a blizu 500 je ranjeno. Gradonačelnik Marijupolja Vadim Vojčenko rekao je da u tom razrušenom gradu sanitarni sistemi ne funkcionišu i da ljudska tela trunu na ulicama. Tvrdi da je izbila epidemija. Epidemija dizenterije i kolere. Severodonjeck je epicentar sukoba, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kaže da se tu određuje sudbina Donbasa. Ruski predsjednik Vladimir Putin poručio da uprkos sankcijama ruska ekonomija ostaje otvorena. Za sada nema napretka u pregovorima o isporukama žita iz Ukrajine. Iz Jelisejske palate je stiglo saopštenje da je Francuska spremna da učestvuje u operaciji deblokade luke Odesa. Iz Kancelarije Ujedinjenih nacija za ljudska prava ističu da su zabrinuti zbog smrtnih kazni koje su izrečene trojici zarobljenih stranaca koji su se borili na ukrajinskoj strani. Sud u samoproglašenoj Donjeckoj narodnoj republici proglasio je krivim dvojicu Britanaca i jednog Marokanca koji se terete za terorizam. Zabrinuti smo zbog toga što je takozvani Vrhovni sud samoproglašene Donjecke narodne republike osudio 3 vojnika na smrt. Prema navodima glavne komande Ukrajine, svi muškarci su bili deo ukrajinskih oružanih snaga, iako je to slučaj, ne treba ih smatrati plaćenicima i teroristima. Stotine ljudi nastavilo je da beže iz Ukrajine, dok se ruske i ukrajinske snage bore za kontrolu nad nekoliko ključnih gradova i sela u oblastima Luganska i Donjecka. Desetine Ukrajinaca otišlo je specijalnim vozom za evakuaciju, koji je prevozio oko 300 ljudi, koji su bili primorani da napuste svoje domove. A među putnicima su uglavnom bile žene, deca i starci. Tam počeli se še bilje obstrile. Granatiranje se samo pojačalo. Treba da znate da smo mi u ratu već 8 godina. Jedina razlika je što sada živimo na prvoj liniji fronta. Deca su nam jako uplašena. Ne smeju da spavaju noću, pa smo odlučili da pobegnemo što dalje od ovog rata. Samoproglašena Donjecka narodna republika izvestila je da je ukrajinska vojska intenzivno granatirala region Donjecka. Stanovnici su razgovarali sa lokalnim novinarima i pokazali štetu koju je bombardovanje ostavilo iza sebe. Novinarima je bilo izuzetno teško da izveštavaju zbog konstantnih vazdušnih napada, a dodatna poteškoća su im bila i strogo ograničenja za izveštavanje iz zone borbenih dejstava. Ukrajinski militanti blokirani u fabrici Azot kod Severodonjecka zahtevaju da budu pušteni u Lisičansk zajedno sa taocima, kažu ruski bezbednosni izvori. U fabrici se u ovom trenutku nalaze oko 300 ukrajinskih boraca, a ruske vojne vlasti su im rekle da mogu da prihvate samo njihovu predaju i polaganje oružja. U skloništima fabrike se nalazi više od 1000 civila, među kojima su radnici fabrike, njihove porodice i stanovnici susednih naselja.
Rusija tvrdi da je u Ukrajini tokom prethodna 24 sata uništila još jednu bazu stranih plaćenika. Ukrajinski generalštab u dnevnom izveštaju navodi da ruska vojska priprema nove ofanzive na grad Slavjansk u Donbasu. Donjecka narodna republika izvestila je da je ukrajinska vojska intenzivno granatirala region Donjecka. Izgleda da ciljaju na zgradu administracije Donjecke narodne republike. Granata je upravo pala na krov stambene zgrade. Portparol ukrajinskih oružanih snaga Aleksandar Štupun rekao je da ruske trupe pripremaju novu ofanzivu na grad Slavjansk. U toku proteklog dana branioci Ukrajine na pravcu Donjecka i Luganska odbili su 14 neprijateljskih napada, uništili 4 tenka, 2 artiljerijska sistema, 11 borbenih oklopnih vozila, 3 vozila i neprijateljsko skladište municije. Jedinice PVO oborile su 4 bespilotne letelice. Rusko ministarstvo odbrane navodi da je pored ostalog kod Harkova uništena baza sa stranim plaćenicima koji su se borili na strani Ukrajine. U gradu Avdevejka visokoprecizne rakete sa vazdušnim lansiranjem uništile su bazu stranih plaćenika. Osim toga, tokom proteklog dana pogođeno je 9 oblasti sa ljudstvom i vojnom opremom oružanih snaga Ukrajine i 5 višestrukih vatrenih položaja. Konašenkov je rekao da su tokom proteklog dana ruski sistemi protivvazdušne odbrane oborili i 3 ukrajinska aviona. Sjedinjene Američke Države platile su Rusiji u rubljama let svog astronauta na Međunarodnu svemirsku stanicu, objavio je generalni direktor Roskosmosa Dmitrij Rogozin. Sav novac za let Marka Van de Heja je uplaćen, ali ne direktno od Američke svemirske agencije NASA, već preko posredničke kompanije. Zbog pritiska iz Kongresa, NASA je za posrednika izabrala privatnu kompaniju Axiom Space i od nje je naručila let, a Axiom je kupio mesto na ruskom svemirskom brodu. Rat ostavlja teške posljedice i u zapadnoevropskim zemljama, koje su zbog invazije na Ukrajinu uvele sankcije Rusiji. U nemačkom gradu Passau zatvorena je najstarija pekara koja je radila punih 245 godina. U izlogu pekare osvanuo je rukom ispisano obaveštenje da se radnja zatvara, a kao razlozi navedeni su rastući troškovi za energiju i sirovine i nedostatak osoblja. Pošto rastu cene sirovina, ulja, vode, najma i još ko zna čega, morali bismo da povećamo i plate. A sada je jednostavno nemoguće i da nađemo nekoga ko će da radi u pekari. Ne mogu da zamislim da više neću kupovati njihove perece i hleb. To je sramota. Cena brašna je nenormalna i jasno je da mogu da opstanu samo velike industrijske pekare, dok će svi ostali da propadnu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski jutros je ponovio da će Ukrajina sigurno pobediti i da neće ustupiti nijednu teritoriju. Ipak, u sinoćnjem redovnom obraćanju izrazio je zabrinutost zbog sve jačih ruskih napada. Zelenski se zahvalio svojim partnerima sa Zapada na stalnim donacijama oružja, bez kojeg ne bi mogao da se suprotstavi napadima Rusije, koja, kako kaže, planira da uništi svaki grad u Donbasu. Svaki grad, to nije preterivanje, kao Volnovaha, kao Mariupolj. Sve ove ruševine nekada srećnih gradova, crni tragovi požara, krateri od eksplozija, to je sve što Rusija može da pruži svojim susedima, Evropi i svetu. Ukrajinski mediji tvrde da je jedan od šefova Ukrajinske obaveštajne službe, Andriy Naumov, koji je napustio zemlju dan pre ruske invazije, a potom optužen za izdaju, navodno uhapšen u Srbiji. Kiev Independent, Ukrajinska pravda i portal NV tvrde da je Naumov, koga je Zelenski navodno smenio 31. marta, uhapšen na graničnom prelazu u Preševo sa jednim nemačkim državljaninom. U saopštenju MUP-a Srbije od 8. juna navodi se da su Nemac AA i Ukrajinac AN uhapšeni na graničnom prelazu Preševo pri pokušaju da pređe u Severnu Makedoniju, a u njihovom automobilu je pronađen neprijavljen novac, tačnije 608.000 evra i 125.000 dolara u gotovini, kao i 2 smaragda. Osumnjičeni su za pranje novca.
Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen posetila je Kijev i sastala se sa predsednikom Zelenskim. Razgovaralo se o obnovi Ukrajine i napretku ka članstvu u Evropskoj uniji. Zaraz bezumovna. Definitivno sada je ključno vreme, ne samo za Ukrajinu, već i za Evropsku uniju i ceo evropski kontinent. Trenutno se utvrđuje kakva će biti budućnost ujedinjene Evrope. Rusija želi da uništi evropsko jedinstvo i učini da Evropa bude podeljena i slaba. Uvereni smo da je cela Evropa meta za Rusiju, a Ukrajina samo prva faza u tim planovima. Duboko sam uverena da ćemo zajedno pobediti ovaj užasni zverski rat. Mi ćemo i vi ćete obnoviti ovu prelepu zemlju, modernizovati Ukrajinu i samo želim da kažem da smo na vašoj strani. Slava Ukrajini! Von der Leyen je obećala Zelenskom da će sledeće nedelje dobiti odgovor na ambicije Ukrajine da se kandiduje za članstvo u Evropskoj uniji. Prema njenim rečima, ukrajinske vlasti su mnogo toga uradile u pogledu kandidature, ali ima još mnogo toga da se uradi, posebno u borbi protiv korupcije. Iako mnoge zemlje, uglavnom u istočnoj Evropi, podržavaju članstvo Ukrajine, neke su izrazile određenu rezervisanost, među njima Holandija, Danska, Nemačka i Francuska. Ivana Todorović, Televizija Pink. Zbog rata u Ukrajini inflaciju podstiču cene energenata, a zbog sve većih cena 16% Nemaca se odriče redovnih obroka, a još 13% razmišlja da učini isto. Da smanji obroke nije spremno 68% ispitanika, ali 32% ispitanika sa neto prihodom domaćinstva manjim od 1000 evra je na isto pitanje odgovorilo potvrdno, preneo je list Bild. Veliki broj Nemaca kupuje u jeftinijim supermarketima, dok 42% štedljivije kuva, na primjer, tako što se odriče mesa i ribe. Inflacija u Nemačkoj je u maju porasla na 7,9%, dok su cene hrane skočile za više od 11% za godinu dana. Mislim da ti će sankcije kako je...